Višedecenijski problem javno-komunalnog preduzeća Vodovod su velika dugovanja kako fizičkih, tako i pravnih lica. Također, potraživanja postoje i ka pravnim licima čiji osnivači su grad ili država, pošto je ovakvo stanje neodrživo, prema rečima direktora Vodovoda Marka Paunovića, od 10. septembra počinje prinudna naplata koju će obavljati privatni izvršitelji. Neophodno je da se radi na zaštiti i podzemnih i nadzemnih voda, i neophodno je da se radi na obnovi sistema vodosnabdevanja, sistema za prikupljanje i odvođenje otpadnih voda, a za sve to su naravno neophodna sredstva. Na prvom mestu tu se radi o sredstvima koje su u statusu potraživanja, to jest to su ona sredstva koja svi korisnici nama duguju negde na presek 10.8. nećete mi zameriti što u ovom trenutku u glavi nemam neki skoriji presek, ali je taj iznos koji se duguje ovom preduzeću bio negde oko 160 miliona. Od toga 80 miliona dinara dug je fizičkih lica, ostatak nisu plaćali predstavnici privrednog sektora. Oko 60 miliona obaveze su budžetskih korisnika. Ipak, najveći problem stvaraju korisnici koji su u procesu stečaja, likvidacije ili su njihovi računi u blokadi. Mi smo još 2015. počeli da, kažem, radimo prinudnu naplatu i prema budžetskim korisnicima i imali smo realizaciju, čini mi se, sportskog centra i još nekih budžetskih korisnika. U ovom trenutku je nekih 30-ak, ja mislim, predloga u procesu. I to po reprogramu koji je potpisan u decembru 2016. godine i to za deo do sada proteklih, a ne naplaćenih rata. Vrednost tih izvršenja je negde oko 5,5 miliona. Oni su još, da kažemo, u proceduri i ja se iskreno nadam, već smo obavili neke razgovore, da ćemo u toku procedure, znači pre nastanka dodatnih nekakvih troškova naplate, uspeti da nađemo zajednički jezik sa čelnicima grada i da najveći deo tih potraživanja naplatimo. Najveće dugovanje uglavnom se beleže kod onih korisnika koji ne primete određenu havariju na vreme i tada su računi uvećeni, a također se veće sume na računima javljaju u domaćinstvima koje su povremeno aktivna, pa tako postoje lica koje duguju više od 100.000 dinara. Za utehu ovom preduzeću jedino može poslužiti to što su u sličnoj nezavidnoj situaciji nalaze i brojna druga preduzeća u Srbiji koja isporučuju vodu.